Sad nije dobro intervenisao, evo prilike za goste, evo udarca 0-1, Hisar Ali, sigurna egzekucija Alija i Makedonci koriste izglednu situaciju i dolazi. Hisar Ali direktno na gol, 1-1, opet ovaj momak postiže pogoda kao što je bio slučaj prije dva dana. Izneradi ovdje Radanovića koji nije dobro pokrio prvu stativu. Latifi ulazi u 16-terac, Latifi šalje loptu na peterac, 2-2. Opet strelac Hisar Ali, treći njegov gol u ova dva meča.